U današnjem video radu analiziramo kakvo se novo naoružanje u Srbiji razvija za Vojsku Srbije i za prodaju na svetskom tržištu naoružanja. Pored najave kupovine dronova kamikaza iz Ujedinjenih Arapskih Emirata u vrednosti od $200 miliona, a koji će ući u naoružanje Vojske Srbije do kraja godine, najavljen je i završetak razvoja domaćih drona ubica već za 5 do 6 meseci. Tu se pre svega misli na završetak razvoja dronova ubica Gavran 145, koji komponente deli sa protivoklopnim sistemom POSA 145, koji pak opet više komponenti deli sa vođenom protivoklopnom raketom Nova, koja pak opet koristi više komponenti vođene rakete Alas. Detaljno objašnjenje domaćeg drona kamikaze Gavran 145 možete pogledati u mom video radu klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Takođe izdat je i nalog za razvoj novog srpskog drona ubice na bazi ruskog kamikaze drona Lancet, koji bi trebalo da se realizuje u narednih godinu dana, što je vrlo kratak rok, pogotovo ako se zna da Srbija tek počinje da proizvodi ovu vrstu planirajuće municije i da nema velika iskustva u njenom razvoju, pa se zbog toga interventno kupuju ovakvi dronovi iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Što se tiče predstavljenih noviteta familije vojnih dronova kompanije PRDC, koje sam vam opisao u svom video radu koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana, obelodanjeno je da je Hexacopter IK-20M, M akronim od military, uvedeno ispitivanje u tehničko-opitni centar i da će prvu partiju ovih dronova Željko Mitrović i Miloš Petrašinović pokloniti Vojsci Srbije za džabe. Hexacopter IK-20M može da odbacuje 12 minobacačkih mina kalibra 60 mm, a pojavila se i nova verzija ovog drona koja odbacuje 2 minobacačke mine kalibra 120 mm. Takođe, PRDC gradi nove pogone radi serijske proizvodnje kvadrovih Hexacopter dronova, kao i dronova ubica IK-CAM, CAM akronim od kamikaza, i zaposleći još 100 mladih i perspektivnih inženjera, pa ko je kvalifikovan, eto mu prilike da radi u vojno-civilnoj avioindustriji Srbije. Što se tiče razvoja srpske artiljerije, tu stvari stoje na sledeći način. Što se tiče cevne artiljerije, nastavit će se razvoj samohodne top haubice Nora B-52, koja će u budući imati borbeni komplet od, kako to predsjednik Srbije kaže, 36 ispaljivanja, ali je od strane zamenika ministra odbrane ispravljen da će imati 30 ispaljivanja. Da će se povećati nivo automatizacije, pa će Nora B-52 moći da se ukopa, odnosno da zauzme vatreni položaj za 2 minuta u odnosu na trenutnih 4 minuta i da izvrši baraž od 12 haubičkih projektila za 1 minut i da zatim napusti vatreni položaj kako bi izbjegla neprijateljsko kontrabatiranje. Ovu izjavu predsjednika Srbije takođe treba uzeti s rezervom, jer sada samohodna top haubica Nora B-52 može da ispali 4 projektila u 1 minutu, odnosno 3 u prvih 20 sekundi. Za samohodnu top haubicu Nora B-52 razvija se i nova generacija artiljerijskih granata povećanog kalibra do 200 mm, koje će imati domet do 70 km, kako bi se po predsjednikovoj izjavi domet haubice Nora izjednačio sa američkim višecevnim lanserom raketa HIMARS i južnokorejskim K-239 Chunmo, koji je kao i američki HIMARS raketna artiljerija. Što se tiče najnovije verzije u porodici samohodnih top haubica Nora MGS-25 Aleksandar, ona će imati u startu predviđenu brzinu paljbe od 6 granata u minuti, jer ima revolverski tip punjača na samom topu, za razliku od Nora B-52 kod koje je punjač u kabini na zadnjem delu ove top haubice. Za ovu novu verziju Nore, po rečima predsjednika, radi se nova artiljerijska municija kalibra 155 mm do 262 mm, kako bi mogla da parira navedenim raketnim artiljerijskim sistemima, kao i novim samohodnim top haubicama poput nove američke XM1229, koja se radi na bazi M109 Paladin. Kada je predsjednik Srbije pomenuo artiljerijski kaliber 262 mm koji se razvija u Srbiji, moguće da je mislio na završetak neupravljive rakete istog kalibra Jerina 2,
za koje je prošlog leta bilo najavljeno od strane čelnika na vojnom prikazu Domu Garde na Topčideru, upriličenog za predsjednika Egipta El Sisija, da će ono biti završeno do kraja 2022. godine. Inače, što se tiče modularnog lansera raketa Tamnava, zna se da je jedna baterija ovih raketnih sistema izvezena na Kipar prošle godine i da se očekuje uvođenje ovog složenog borbenog sredstva i u vojsku Srbije u veličini jednog diviziona, odnosno 18 lansera. Takođe, od raketne artiljerije biće u toku ove i sledeće godine uvedeno u naoružanje Srbije 4 modularna raketna sistema M18 Oganj, još minimum 8 ili 12 digitalizovanih M77 Oganj. Sa uvođenjem u naoružanje vojske Srbije modularnog ognja M18 biće kupljeno i 60 raketa Alas, što znači da su rakete Alas ušle u serijsku proizvodnju. Za tenkove M84 predsjednik Srbije najavio da će ih biti modernizovano 26, a u drugoj izjavi je naglasio da će ih biti modernizovano 40 do kraja godine. Takođe, predsjednik se ispravio i izjavio da će biti modernizovano i 26 borbenih vozila pešadije M80, a ne BRDM-2, i da je cena modernizacije tenkova 1 milion do 2, a da se za jedno borbeno vozilo pešadije Lynx KF-41 može modernizovati 6 BVP-a M80. Ako se zna da je jedno Rheinmetallovo borbeno vozilo pešadije u verziji KF-41 ne košta manje od 9 miliona dolara, to znači da je cena modernizacije BVP M80 $1,5 miliona za jedno borbeno vozilo. Cena samohodnih top haubica Nora B-52 po izjavi predsjednika košta 1,8 miliona dolara u proizvodnji, a da se izvoze po ceni od preko 2 miliona dolara u inostranstvu. Od dronova se konstruiše Mali Miloš u varijanti ultralight, koji ima niže težište i sa masom od samo od oko 250 kg, koji će moći da se penje i uz pokretne stepenice, odnosno elevatore, ili kako predsjednik kaže na engleskom jeziku, eskalatore. Novi ultralight Mali Miloš se takođe konstruiše u kompaniji Prva petoletka Trstenik, a u ovoj kompaniji se već radi na integraciji raketnih sistema Mistral 3 na hibridne sisteme PVO Passers, koji će služiti pre svega u dejstvu po dronovima. U srpskoj vazduhoplovnoj industriji biće velikih tehnoloških skokova, jer će se pre svega kupiti linija za proizvodnju kompozitnih materijala, koji će pre svega činiti veći deo konstrukcije bespilotnih letelica Pegaz i ostalih koji će se proizvoditi u pančevačkoj kompaniji UTVA. Takođe, kragujevačka kompanija Zastava Termo radi na integraciji radara na kamione koji će služiti kao mobilna radarska mesta. O kakvim radarima se radi za sada nije poznato široj javnosti, a verovatno se radi o Talesovim radarima, jer su i zamenik ministra Milo Radović i predsjednik Srbije potvrdili da su Francuzi sve isporučili od onog što je kupljeno i da sa njima ostaju još samo da se pregovara oko nabavke višenamenskih borbenih aviona Rafale. Takođe je predsjednik Srbije naglasio da će se raditi na modernizaciji ruskog hibridnog sistema PVO Pancir S1E u varijantu Pancir S1M ovde u Srbiji, jer nemaju poverenja ako se baterije Pancira koje Srbija već ima pošalju u Rusiju da će se ista zbog sankcija i vratiti kod nas. Modernizacija sistema PVO Pancir S1 nije previše komplikovana ako se jednostavno na kamionu Kamaz zameni borbeni modul Pancira S1 sa borbenim modulom Pancir S1M, čime će se za 50% povećati vatrena moć ovog sistema PVO i dobiti mogućnost gađanja manjih dronova i bespilotnih letelica novim i manjim raketama popularnom nazvanih Ekser. Sve o novom ruskom sistemu PVO Pancir S1M, koji je Srbija po rečima predsjednika već isplatila 30% avansno, ali ga nije dobila, možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Ovo bi za sada bilo sve od predstavljenih premijera i programa modernizacije domaće srpske namenske industrije u narednih 2 godine, a vi dodajte ako sam još nešto prevideo u izjavama predsjednika Srbije sa sajma IDEX 2023.